Dave Louis Bartolome preminuo je u 100. godini života. Dave je bio američki muzičar, vođa benda, kompozitor, aranžer i muzički producent. Bio je aktivan u mnogim muzičkim žanrovima kao trubač, uključujući i blues. Ostaće upamćen po čuvenom hitu Ain't That a Shame, ali po mnogim drugim, među kojima su najpoznatiji I Hear You Knocking, Blue Monday, I'm Walking.